Na preskonferenciji održanoj u opštini Žitište obratio se predsednik opštine Mitar Vučurević, koji je govorio o investicijama ove opštine u toku godine, uloženim sredstvima i realizaciji započetih projekata. Opština Žitište izdvojila oko 120 miliona dinara, to je milion eura iz sopstvenih sredstava, uz sufinansiranje na prvom mjestu uprave za kapitalna ulaganja od 113 miliona, pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu 20 miliona, pa 10, pa čekamo sad još jedan konkurs. Dakle, sve u svemu na teritoriji opštine Žitište bi trebalo negde oko 270-80 miliona da bude realizovana investicija, što iz sredstava lokalne samouprave, što iz sredstava sekretarijata i ministarstva. Ovom prilikom gospodin Vučurević je istakao najvažnije projekte čija je realizacija u toku. Najznačajniji projekti su vodozahvati, dakle to je na prvom mjestu zamena azbestnih cevi. Česterek, zamena azbestnih cevi, Ravni Topolovac, zamena azbestnih cevi. Dva doma kulture, Krađorđevo, Torak, asfaltiranje i izgradnja asfaltnih sedam ulica u naseljenom mjestu Srpski Itebej, dve kapele Česterek i Međa, prečistač, odnosno kanalizaciona mreža, ja bih je tako nazvao, pošto je to već proces, ovo je treća godina kako smo mi u ovom poslu, 90 i nešto procenata je završeno, u fazi je izgradnje priključaka. Prioritet uvek imaju mesta koja su najviše naseljena, ali se ni ona sela koja su manja i manje naseljena neće zapostavljati. Tako da ćemo biti jedna od sredina koja će imati kompletnu kanalizacionu mrežu i sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Sam projekat je nekdo oko 1050 priključaka naseljeno mesto Žitište, prečistač otpadnih voda je kapaciteta nekdo oko 2500 priključaka. Predviđeno je nekim programom, planom da se ovom prečistaču otpadnih voda mogu priključiti naseljeno mesto Ravni Topolovac i Torak. Jedno od zanimljivijih tema bila je pitanje odmarališta u Bijeloj u Crnoj Gori i njegova eventualna prodaja. Nekretnina u Crnoj Gori, to je dakle opštinsko odmaralište u Bijeloj, ono je po poreskoj proceni oko 380.000 eura. Mi naravno da nismo zadovoljni tom cenom, to je objekat uz obalu mora. Mi smo angažovali proceniteljsku kuću koja je procenila na 1560 eura po kvadratu objekat ili 674.000 eura. Mi onog momenta kada budemo sigurni da možemo da dobijemo solidno veće pare od ove, onda ćemo se upustiti u prodaju. Ovo je sve vezano za početak procesa, za početak otuđenja objekta u Crnoj Gori. Dakle, mi smo morali doneti odluku i ona uopšte nije zabrinjavajuća za one koji su koristili objekat u Bijeloj. I dalje će svi oni koji su uspešni, mislim na Vukovce, na sportiste, na sve one koji po kriterijima opštine Žitište zaslužuju nagradu, biti korisnici, ne znam da li ovog, možda u Grčkoj, možda u nekom drugom objektu u Crnoj Gori, ali neće niko biti oštećen onim što se dešavalo u prethodnim godinama, bit će i u sljedećoj godini, pa čak i u zimskom periodu ćemo uvesti opet nagrađivanje onih koji su uspešni ili onima kojima je to potrebno. Za kraj predsednik Vučurević je istakao da sve što se bude radilo u opštini Žitište bit će transparentno i na opštu korist njenih žitelja.